21. nacionalni kup u robotici EU-Robot Srbija održan je danas u Naučno-tehnološkom parku, a takmičenje se organizuje pod okriljem Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu. U kupu učestvuje 16 timova iz Novog Sada, Beograda, Šida i Pančeva. Kao i uvek, potrebno je napraviti robota koji treba da ispuni novi zadatak, a ovogodišnja tema kupa je naseljavanje Marsa. Roboti moraju da budu potpuno autonomni i moraju da stvaraju različite, da realizuju različite zadatke koji nose različite bodove. Ove godine tema je zapravo oživljavanje Marsa, odnosno roboti treba da pripreme Mars za naseljavanje ljudi, tako da imaju zadatak da manipulišu biljkama, odnose ih u kofe i odnose ih na terase da budu zaštićeni i treba da okreću fotopanele da bi obezbedili prikupljanje energije. Tako da na taj način oni prikupljaju poene. Učesnici svake godine imaju nekoliko meseci da se pripreme i naprave svog robota, a tokom meča on mora potpuno nezavisno da obavlja i rešava sve nastale situacije. Pravila i to sve su izašli još u septembru. Tada su počeli prvi sastanci nekih ideja, kakvi bi mogli da budu mehanizmi, na koji način bi to moglo da se reši. Zatim je usledilo pravljanje tih mehanizama, prvih za testiranje, šta bi moglo najbolje da utiče. I onda na kraju smo izabrali koji bi bio najbolji, najoptimalniji, najbrži. Naša ideja je inicijalno bila totalno drugačija od trenutne realizacije. Tako da trenutno robot ima gripere kojima može da uhvati svih 6 biljaka koji ulaze u jednom krugu i time ih prebacuje napolje u takozvane žardinjere, ali može i da uhvati 3 i 3 odvojeno i da ih stavi u metalne saksice koje se nalaze na stolu i da ih ubaci u startno polje. U holu Naučno-tehnološkog parka je postavljena i izložba na kojoj su prikazani različiti robotski sistemi, a najbolje 3 tima sa ovog kupa će učestvovati na evropskom prvenstvu EU-Robot u Francuskoj od 8. do 11. maja.